Danas je svečano zatvoren peti samit energetike Trebinje koji okupio više od 900 učesnika iz svih zemalja regiona, ali iz Austrije, Njemačke, Kine i Turske. Direktor SETA Aleksandar Branković je kazao da je samit oborio rekord posjećenosti, ali da je ovo najbolje organizovani samit do sada, što su pokazali sami učesnici koji su boravili na samitu. Danas imamo i pohvale i svih učesnika koji su bili ovdje, da je u suštini ovaj samit koji smo ove godine održali najorganizovaniji, najbolji do sada, što su pokazali i sami učesnici, broj panelista, broj panela, broj moderatora koji ovdje boravi ova tri dana u Trebinju. Luka Petrović, direktor Elektroprivrede Republike Srpske, je rekao da je na samitu doneseno 12 zaključaka, a neki od njih su organizovati tržište električne energije, graditi obnovljive izvore energije te razvoj prirodnog gasa, ali neophodna je izgradnja gasovoda. Da bi se održala stabilnost potrošača u određenoj kući i domaćinstvu i da bi došlo do stabilnosti energetskog kupca, mi moramo da preduzmemo mnogo drugih mjera, kao što su primjena pametnih tehnologija, revitalizacija, rekonstrukcija proizvodnih kapaciteta, očuvanje i uvođenje daljinskog upravljanja distributivnim i prenosnim sistemima i naravno pravljenje i čuvanje električne energije u periodima kada nije moguće plasirati u mrežu putem sistema koji su ovdje pomenuti. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić je istakao da je samit energetike svake godine na višem nivou, te da će biti tako i u budućnosti. Ćurić je pomenuo i važnost izgradnje kongresnog centra u našem gradu. Činjenica je, kao što ste i čuli, imamo salu od nekih 300 mjesta, a preko 900 učesnika, što znači da to dovoljno pokazuje da nam treba veća sala i ja se upravo nadam u narednom periodu da će to da bude realizovano na najbolji mogući način na zadovoljstvo svih. Samit energetike u Trebinju organizuju Elektroprivreda Republike Srpske i kompanija SET pod pokroviteljstvom Ministarstva energetike i rudarstva Republike Srpske, Ministarstva privrede i preduzetništva Republike Srpske i Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara, a generalni sponzor Elnos Grupa iz Banja Luke.